Dobroveče, poštovani gledalci. Pratite Dnevnik. Na samom početku sledi pregled najvažnijih tema koje su obeležile petak u Zapadnoj Srbiji. Odbornici Užičkog i Čajetinskog parlamenta usvojili budžet za 2018. godinu. Zbog loše izvedenih radova na lokalnom putu, meštani Ivanja kod Prijepolja strahuju da će opet gaziti blato. Reforma inspekcijskih službi poboljšala je odnos privrednika i inspektora, tvrde nadležni. Predstavljen 43. zbornik radova Narodnog muzeja u Čačku. U Srbiji tokom vikenda hladno, na planinama susnežica i sneg. Odbornici Užičkog parlamenta usvojili su budžet za 2018. godinu, koji u odnosu na ovogodišnji veći za oko 100 miliona dinara. Na današnjoj skupštini usvojena je i ostavka člana Gradskog veća za omladinu i sport Petra Blagojevića, a na njegovo mesto imenovana je Marija Trmčić-Bogojević, javnosti poznata kao višestruka reprezentativka u skijanju. Budžet grada Užica u 2018. godini iznosiće 2 milijarde 750 miliona dinara. Najveći deo prihoda, više od polovine, dolazi od poreza na zarade i imovinu. Ovaj budžet sadrži i kreditno zaduženje i to od 150 miliona dinara za kapitalne investicije. Mi očekujemo u narednoj godini da ćemo direktno iz budžeta finansirati preko 500 miliona dinara kapitalnih investicija. Jedna od najvažnijih investicija za Užice je završetak fabrike za preradu vode, odnosno njene druge faze, jer je prva završena danas, kada je istekao produženi rok nadležnog ministarstva. Tu je i ograđivanje aerodroma Ponikve i njegovo stavljanje u funkciju. 30 miliona smo planirali da pripremimo prostor u bivšoj kasarni za dolazak odeljenja državnih fakulteta. Takođe, računamo da ćemo ove godine sigurno završiti sportsku halu u Krčagovu, sportsku salu u Sevojnu, vrtić na Beloj zemlji, dakle, da ćemo ići u širenje deponije Duboko, dakle, ono što smo procenili da su ključne investicije. Iako je budžet podržala većina odbornika, opozicija je stava da on nije realan i da godinama unazad izgleda isto. Nisam veliki optimista, kao i ranih godina, nema nekih velikih investicija, nema pomaka vezano za transfere. Nema investicijenog karaktera sa jedne strane, sa druge strane. Ovo je novi spisak želja koji se stavlja iz godine u godinu, poput raznih kapitalnih projekata, počev od aerodroma, autoputa, obilaznice. Po ko zna koji put na dnevnom redu sednice Užičkog parlamenta bilo je i razmatranje građanske inicijative za vraćanje spomenika Josipa Broza Tita na Trg Partizana. I ovog puta nije bilo većine. Tito i dalje skriven od očiju javnosti. A i Skupština opštine Čajetina usvojila je budžet za 2018. godinu u iznosu od 2 milijarde i 9 miliona dinara. Planirani budžet je prema oceni nadležnih razvojni, jer je oko 50% sredstava usmereno na investicije. Predsednik opštine Čajetina Milan Stamatović je rekao da će iz budžeta za 2018. godinu najveći deo sredstava biti utrošen u tri vekovna projekta – izgradnju gondole, kupovinu sportske hale i izgradnju postrojenja za preradu otpadnih voda, kao i veliki broj infrastrukturnih projekata na teritoriji cele opštine. Sve više sredstava izdvajamo, a moram da naglasim, zajedno sa našim investitorima, sa našim građanima koji uredno plaćaju svoje obaveze, poreze, naknade za uređenje građevinskog zemljišta, zajedno udružujemo ta sredstva i investiramo u njihovu korist. Jeste da će biti malo napora finansijskog da mi to sve ispoštujemo, ali ne odustajemo od toga. Naredni budžeti sigurno će kroz ove kapitalne investicije doneti nove prihode, tako da će naredne godine što se tiče finansija u opštini Čajetina biti mnogo relaksiraniji. Direktorka javnog preduzeća Gold Gondola Zlatibor Bojana Božanić zadovoljna je poslovanjem u protekloj godini, podsjećajući da su radovi na izgradnji gondole započeti krajem avgusta. Međutim, kako navode i ciljevi koji su postavljeni do kraja godine, nisu u potpunosti realizovani. Završili smo u stanicu, što je dobro, započeli radove na postavljanju elektrokabla, ali nismo uspjeli da dobijemo dozvolu za još jednu stanicu koju sam očekivala, tako da nas to sada očekuje u narednoj 2018. godini. Problem, naravno, i dalje stoji
vezano za imovinsko-pravne odnose sa državom, dakle na parcelama u svojini Republike Srbije, ali gde je držalac poljoprivredni kombinat Zlatibor. Božanićka se nada da će se ovaj problem rešiti do kraja godine. Dodaje da je opština Čajetina u svoje vlasništvo prenela deo parcele za početnu stanicu, što je, kako kaže, bez ikakvog osnova osporeno. Partneri iz Francuske aktivnosti vezane za pregled montirane opreme na poslednjoj stanici gondole nastavit će sredinom januara 2018. godine, kada će i obići skladište opreme u Braniškom polju. Da asfaltiranje seoskog puta ne znači i kraj muka za meštane, pokazuje primer iz prijepoljskog sela Ivanje. Iako su posle 50 godina čekanja dobili asfaltirani put do svojih kuća, građani strepe da će zbog loše izvedenih radova brzo ostati bez njega. Investicija vredna skoro 1 000 000 dinara, finansirana iz opštinskog budžeta, dok je posao bio poveren lokalnoj građevinskoj firmi. Nakon 5 decenija tabananja po blatu i prašini, asfalt je stigao i do meštana Oboraca, zaseoka u mesnoj zajednici Ivanje. Ipak, umesto radosti zbog završene investicije, zebnja se uvukla među stanovnike ovog kraja, zbog, kako kažu, loše izvedenih radova, pa strepe da bi padavine i bujični potoci mogli asfalt da odnesu. Sa dolaskom prvih kiša, sa dolaskom prvog mraza, ovo će da ode sve. Pa muka je velika što se uradilo, ali se nije uradilo kako treba. Dok se pravio put i radio ovaj put, od te struke niko nije dolazio. Izvođač je radio sam kako je htio. Pored primetbi na kvalitet radova, zameštana je sporan i kvantitet, pa je, kažu, dužina puta koja je trebala da bude asfaltirana skraćena za više od 10 metara. 238 metara je bilo dobijeno u rešenju, gledao sam rešenje u direkciji za izgradnju, međutim, 226 metara urađeno. Radovi na ovom infrastrukturnom poduhvatu bili su povereni lokalnoj firmi Rad Labud Plus, iza koje stoji odbornik Bahrija Beganović, koji je deo vladajuće većine u gradu na Limu. On je zbog kvaliteta izvedenih radova na ovom i drugim poslovima na kojima je njegova firma bila angažovana, bio izložen kritikama opozicije na prošlom skupštinskom zasedanju. Međutim, kako je istakao za govornicom, svi radovi su kvalitetno izvedeni, a zbog niske cene opštinski budžet je imao uštedu. Svi radovi koji su započeti privedeni su kraju, što nije, završće se u narednoj godini. Nemojte se mnogo sekirati, nemojte. Boriša Svičević, meštanin Ivanja, kaže da je pokušao da sugeriše izvođaču radova da se oni izvode nekvalitetno, ali da je umjesto odgovora bio verbalno napadnut, pa je morala da interveniše policija, a on će zbog toga pravdu potražiti pred sudom. On kako je radio, podigo je bio ovdje kaskadu, ja sam uzeo nečiju lopatu, on je se zaleteo i oteo mi lopatu i počeo da mi prijeti. Iz lokalne samouprave koja je finansije radova naglašavaju da na odabir izvođača oni ne mogu da utiču, dok za kvalitet izvedenih radova odgovara nadzorni organ. Mi smo naložili nadzornom organu i svim izvođačima je rečeno, dakle, opštinska uprava neće plaćati one radove za koje nadzorni organ ne da taj svoj potpis i ne potvrdi da su oni urađeni kvalitetno. Mi smo pokušali da dobijemo odgovor od nadzornog organa i da saznamo da li su primedbe žitelja Ivanja opravdane i da li će sa dolaskom proleća i njegovi vesnici nići iz asfalta. Međutim, on se nije javljao na naše telefonske pozive. Reforma inspekcijskih službi poboljšala je odnos privrednika i inspektora. Povećan je broj prijavljenih radnika, a istovremeno je manje onih koji gase firme. To su prvi efekti reforme ovog sistema koji je pokrenuo zakon o objedinjenom inspekcijskom nadzoru. Problem su i dalje manjak inspektora i loša oprema. Nezadovoljstvo privrednika prema inspektorima 2011. godine bilo je oko 50%, dok je ove godine ono smanjeno na svega 13%, pokazuju istraživanja. Privrednicima se dopala savjetodavna uloga inspekcije, kojoj nije cilj da zatvori firmu, već da ukaže na nepravilnosti poslovanja. Moje mišljenje trenutno konkretno na poresku inspekciju što se tiče softvera legalnog je jako pozitivno. Iznenadio sam se da tako konsultativno izađu pred problem i posavjetuju, ne kažnjavaju generalno, nego posavjetuju kako da se reši problem softvera i legalizacije firmi. Inspektor u Srbiji u proseku ima 55 godina, vozi se u autu starom četvrt veka. Na 1200 stanovnika dolazi jedan inspektor, što je 3 puta manje nego u Evropi. U Moravičkom upravnom okrugu trenutno 42 inspektora iz 15 različitih inspekcijskih službi obavlja poslove u Čačku, Gornjem Milanovcu, Lučanima i Ivanjici. Prosečna starost naših inspektora je 52 godine,
ne možemo ni primati mlade početnike, jer za inspektore su propisani posebni uslovi, pre svega 7 godina radnog iskustva, položen državni ispit, moraju biti licencirani jer oni ipak obavljaju poslove inspekcijskog nadzora. U vladi Srbije postoji razumevanje za položaj inspektora. Rezultati reforme inspekcijskih službi očekuju se tek kad zaživi takozvani e-inspektor, to jest nakon uspostavljanja elektronskog sistema komunikacije svih 40 inspekcija. Očekujemo da nas poslovna zajednica u tome u potpunosti podrži, odnosno da svi oni servisi koje težimo da se razviju budu usklađeni sa najmodernijim tendencijama, tehnologijama, kojima već se služi poslovni svet. Bošnjak je na konferenciji Peto prolazno vreme ubrzanje reforme istakao da je po pitanju umrežavanja institucija, baza podataka i evidencija učinjen veliki napredak. On je rekao da su uspostavljeni e-servisi i da kreiranje novih e-usluga zavisi od državnih organa koje te usluge pružaju. Na tome će raditi u naredne 3 godine. U cilju poboljšanja uslova za rad prodavaca na Čačanskoj zelenoj pijaci, javno komunalno preduzeće Komunalac planira renoviranje ovog prostora. Zakupci Teske se nadaju da će rekonstrukcija uskoro započeti jer im je, kako kažu, strpljenje pri kraju. Čačanska zelena pijaca je po snabdevenosti uvijek bila među najboljima u Srbiji, ali i po uslovima za kupce i prodavce. Taj imidž s vremena na vreme naruša neodgovarajuće vremenske prilike, zbog čega ponuda robe bude oskudnija, kao i zub vremena kada je reč o uslovima za prodaju. Da je u posljednje vreme manje kupaca sasvim je očigledno, ali prodavci se žale i na uslove u kojima rade. Najbitnije je da ne prokišnjava, da imamo zogar ono da kad staviš robu, da ne prokisne i tu propada rob. Pošto ja ovde radim privremeno, ne radim stalno, ali za vreme ovo je solidno. Ovaki su uslovi bili pre 100 godina ovde. Kiša kad pada, to je jako neskodno. Inače ovo drugo sve je okej, sad za sad trenutno. Ujutro dolazimo veoma rano, nemamo svetlo. Parking isto nema ujutru gdje da se parkiraju kola, nema ništa, mora daleko ni kilometar do kola i tako dalje. Rekonstrukcija saobraćajnica na pijaci, kompletnog platoa u zoni B, sređivanje kanalizacione i vodovodne mreže, ventilacionog sistema u mlečnoj pijaci samo su neki od prioriteta koje treba uraditi, kaže upravnik radne jedinice pijaca. Podseća da je posljednja veća rekonstrukcija sprovedena 2006. godine. Kako bi se poboljšali svi ti uslovi i uradilo na način kako je potrebno, direktor i rukovodstvo na neki način zajedno sagledavajući ceo problem sa gradom, odnosno osnivačom, je na neki način rešilo da se raspiše tender za idejni projekat za rekonstrukciju kompletno zelene pijace u Čačku, iz čega bi proizašlo sigurno da naš grad zaslužuje da dobije jednu pijacu koja bi trebala da bude sutra i turistička atrakcija. Upravnik pijace priznaje da u zoni B, gde tezge nisu pokrivene, decenijama ništa nije urađeno. Razume prodavce, ali smatra da i oni moraju biti uredniji i da se moraju pridržavati određenih propisa. Dodaje da je za prodavce i zakup tezge bolna tema. Cene kada su pijačne usluge u pitanju nisu menjene od 2013. godine. Ja još jednom moram da napomenem da smo mi u ovoj godini odlukom nadzornog odbora svim onim zakupcima prostora za postavljanje montažnih objekata, da ne kažem kioska, koji su redovno izmirivali svoje obaveze u skladu sa ugovorom, dali popust od 10%. Naš sagovornik kaže da su troškovi održavanja pijace veoma veliki, naročito za električnu energiju, i najavljuje izradu glavnog projekta za zelenu pijacu u 2018. godini. U nastavku dnevnika i druge teme. Crveni krst Ivanjice i ove godine planira realizaciju tradicionalne akcije Jedan paketić mnogo ljubavi. Akcije organizuju u cilju podrške deci socijalno ugroženih porodica, koju žele da obraduju novogodišnjim paketićima. Predstavnici Ivanjičkog Crvenog krsta pozivaju sve zainteresovane sugrađane da se pridruže ovoj humanitarnoj akciji i u skladu sa svojim mogućnostima doniraju sredstva za paketiće. Donacije mogu dostaviti u prostorije Crvenog krsta u ulici Vukadina Stojanovića broj 6 do 20. decembra. A studenti Učiteljskog fakulteta Užice organizovali su humanitarno muzičko veče, a posetioci su umjesto kupovine ulaznica donosili slatkiše.
Nakon što ih spakuju paketiće, studenti će ih podeliti deci, koja novogodišnje praznike ne provode u krugu porodice. Poetsko-muzičke večeri postale su tradicija na Učiteljskom fakultetu, a kada su humanitarnog karaktera, onda je njihov značaj mnogo veći. Naša ideja je bila da skupimo slatkiše i da pošaljemo deci koja ne provode praznike u svom domu, već provode u bolnici ili koja su ugrožena, a u tome nas je podržao i parlament Učiteljskog fakulteta, pa možemo da kažemo da je ovo zajednička ideja. Posetioci su uživali u pesmi i igri studenata, a budući učitelji i vaspitači na ovaj način od početka školovanja grade svoj odnos prema deci sa kojom će raditi po završetku studija. Rado se odazivaju svakom pozivu i učestvuju u akcijama kojima pomažu deci. Ali mi je drago da su se odazvali ljudi u tolikom broju i pokazali tu humanost i da Užice ima tu humanu stranu. Nisam u parlamentu, ali uvek uzimam mali učinak u ovim delima. Ideja za ovo humanitarno veče potekla je od Studentske unije Užica sa kojom studenti Učiteljskog fakulteta sarađuju od početka ove godine i sa kojima su do sada organizovali brojne humanitarne akcije. Pa tako je bila i humanitarna akcija Osmeh za osmeh, gde smo imali priliku da sarađujemo sa decom sa smetnjom u razvoju. Nakon toga imali smo i akciju dobrovoljnog davanja krvi. Takođe, ove godine sa ponosom možemo reći da je i manifestacija Ljubini dani održana na našem fakultetu. Podela paketića planirana je za 29. decembar, a do tada će biti organizovane još dve humanitarne žurke, a sav prihod od ulaznica namenjen je za kupovinu paketića. Studenti Učiteljskog fakulteta poručili su sa sinoćeg skupa da su se oni pokrenuli i da će nastaviti sa ovakvim akcijama, ali da isto očekuju i od mlađih, ali i od starijih kolega. Povodom Dana grada Čačka u Galeriji Narodnog muzeja danas je predstavljen 46. zbornik radova. O vrednom naučnom časopisu govorili su istoričari dr. Nataša Milićević i dr. Miloš Timotijević, kao istoričar umetnosti Delfina Rajić. Listamo stranice u 11 oblasti sali arheologije, muzeologije, etnologije i istorije određenog vremenskog perioda. Najveću pažnju skreću izveštaji CIA iz Čačka i okoline 50. godina 20. veka. Iako je doba tvrdog staljinizma i najtajnije godine Titove Jugoslavije, obaveštena služba lako je prolazila kroz sve prepreke i slala iz ovog dela Srbije najvažnije podatke, najpre sve o rudnom bogatstvu koji su bili od strateškog značaja. Interesantno da, uprkos što je navodno sve pred očima javnosti, još uvek nije dopušteno da se ceo izveštaj pročita. Zatamljena prošlost još uvek traje, svedoče crno obojeni pasusi. Sva je sreća da je to objavljeno pre nekih 10 godina na sajtovima, da je gostin bio vredan pa je preveo i nama u zborniku priredio, i tako da svi možemo to čitati. Tu su svi izveštaji koji su prevedeni na srpski jezik, ali se nalazi u originalu na engleskim. Malo ko je uspeo da zabeleži i argumentovano dočara izgled dućana i zanatskih radnji, ali i da prikaz projektne dokumentacije, što za Institut za noviju istoriju Srbije predstavlja pravo otkrovenje, a to baš čine čačanski istoričari. Strašno je zanimljiv taj deo, ti delovi zapravo o tome kako su izgledali izlozi. Mislim, to je prosto onako, ja se ne sjećam, dakle, da sam pročitala na nekom mestu, dakle, tako nešto, a onda to je jedan sintetički rad. I on sad, dakle, rad samo u jednom malom mjestečku, recimo u jednoj ulici. Tokom gotovo 5 decenije postojanja i stalnog razvoja, zbornik je postao vredno svedočanstvo bogate istorijske prošlosti Moravičkog okruga. U susret danu grada svečanost je dobila na značaju njegovim objavljivanjem. Prošlost ovog naselja danas grada seže mnogo dublje i iz tog razloga poštujemo naše ustanove koje neguju, čuvaju tradiciju i tu našu prošlost još više otkrivaju, zapravo koliko je ona bogata. Zbornik radova pokrenut je u drugoj polovini prošlog veka, 1969. godine, a publikovani su rezultati naučnog rada stručnjaka. Za ovaj časopis moglo bi se slobodno reći da je vredno svedočanstvo prošlosti, ali i svojim bogatim sadržajima pomaže nam kuda treba da se sećamo, odakle idemo i kuda idemo. U Užičkoj gradskoj galeriji otvorena izložba Stvarati zajedno. Ona je nastala kao rezultat projekta koji zajednički realizuju Univerzitet Trois Rivières u Kvebeku i Fakultet likovnih umetnosti iz Beograda.
Ekipe od po 12 učesnika, doktoranata i predavača i umetnika na umetničkim institucijama u Kvebeku i Beogradu radili su na ideji recipročnog zadavanja koncepata. Inicijalna zamisao potiče od autora iz jednog, a izvodi umetnik iz drugog tima, odnosno druge zemlje. Koncept co-create ili stvarati zajedno je zapravo jedan vrlo interesantan projekat koji je potpuno u duhu savremene epohe, koja mnoge stvari deli. Pre svega deli se znanje na mreži, deli se nematerijalna svojina ili intelektualna svojina takođe na mreži. I ovo je proces jedan koji okuplja i kanadske i srpske umetnike. Aleksandra Jovanić, koja je doktorka digitalne umetnosti i diplomirana programerka, koncept je osmislio Jeremy Deschan Bissiera. On je predstavljen u obliku poeme, a kako kaže, za nju je bio veoma inspirativan. Definitivno je postojalo izmeštanje da nismo radili radove koji su specifični za naše lične poetike ili nešto što smo do sada radili. Znači, ja obično radim interaktivnu umetnost ili ekransku, a sada sam inspirisana time što u mom konceptu sam dobila zadatak koji je vezan za delić sekunde i stvari koje se dešavaju u deliću sekunde. Ovaj projekat podržalo je Ministarstvo kulture Srbije. Pored Užica, ovu multimedijalnu izložbu će u narednom periodu videti publika i u Subotici i Šapcu, kada će biti izloženi i radovi kanadskih umetnika. Memorijalni turnir u malom fudbalu koji nosi ime Srboljuba Srbe Stamenkovića, jednog od najpoznatijih driblera na prostoru bivše Jugoslavije, sutra će treći put biti organizovan u Užicu. Učešće je najavilo 6 ekipa, a dolazak su najavili i veliki fudbalski asovi poput Savićevića i Pižona. Stamenković je karijeru počeo u Užičkoj Slobodi i sa 16 godina stekao status prvotimca. Dres Zvezde obukao je 1975. a 6 godina kasnije otišao je u Ameriku gde se posvetio malom fudbalu. Nastupao je za ekipe Memfisa i Baltimora gde je stekao najveću slavu. Po okončanju karijere vratio se u Užice gde je 1996. godine tragično preminuo. Porodica je puna sreće, drago nam je što se i posle toliko godina neko seća Srba. Turnir će otvoriti meč Srbovi prijatelji, fudbalski klub Raketa i veterani Užica. Njegovi saigrači veruju da je ovo dobar način da se sačuva uspomena novog velikog čoveka i fudbalera. Da je reč o značajnom turniru, svedoči i spisak fudbalskih asova koji su potvrdili svoj dolazak. Dakle, pored Dejana Savićevića iz fudbalskog kluba Budućnosti, stiže nam Janović, Božović, Brnović i Vukićević i naravno ostali koji su možda manje poznati javnosti. Ono što je bitno, iz Crvene zvezde stiže Kula Ćimović, Perica Ognjenović, Karasi Borovnica, Šestić i Stejović, oni znamo ga bivši igrač Slobode jedno vreme bio. Iz Partizana dolazak su potvrdili Darko Bjelović, naš sugrađanin, Tešović Darko, Vučićević Uške, kako ga svi zovu, Jelmaš, Prekazi, Radojičić i ostali. Na turniru učestvuje 6 ekipa: Partizan, Srbovi prijatelji, fudbalski klub Raketa i veterani Užica, Crvena zvezda, Budućnost iz Podgorice i Užička Sloboda. Turnir će biti organizovan u hali Veliki park. Početak je u 11:30, a u 10:00 planiran je izlazak na groblje i polaganje cveća na grob Srboljuba Srba Stamenkovića. Vreme je za pravi špricer. Vreme je za desetku. Nismo mi, majke mi. Stižem sve do 5. Života mi. 3 puta sam merio. Svega mi. Izvini, strašna je gužva. Oči mi. Zaklinjete se u ono najvrednije, osigurajte ga. DDOR osiguranje života. Život je premija. Lavita! Sokovi od voća Lavita Premium. U Srbiji tokom vikenda hladno, na planinama sneg i susnežica. Maksimalna temperatura 4 stepena. Više o vremenu u prognozi koja sledi.
Sutra zahlađenje sa kišom, popodne susnežice i vlažan sneg i u nižim predelima na severu i zapadu Srbije. Jutarnja temperatura od 4 do 10, maksimalna dnevna od 5 na severu Vojvodine do 14 stepeni na jugu Srbije. U večernjim satima minimalna temperatura od 1 do 6 stepeni. U nedelju hladnije sa slabim snegom u centralnim i južnim predelima na severu Srbije delimično razvedravanje. Početkom iduće sedmice hladno sa slabim mrazevima i dnevnom temperaturom malo iznad nule. Slab sneg moguće je i u utorak i sredu. I još jednom kratko podsjećanje na teme koje su obeležile 15. decembar u zapadnoj Srbiji. Odbornici Užičkog i Čajetinskog parlamenta usvojili budžet za 2018. godinu. Zbog loše izvedenih radova na lokalnom putu, meštani Ivanja kod Prijepolja strahuju da će opet gaziti blato. Reforma inspekcijskih službi poboljšala je odnos privrednika i inspektora, tvrde nadležni. Predstavljen 43. zbornik radova Narodnog muzeja u Čačku. U Srbiji tokom vikenda hladno, na planinama susnežica i sneg. Ovo je bio Dnevnik. Moje ime je Tanja Vuković i želim vam prijatno večer.